Mi kad smo bili u Španjolskoj, pa smo išli na Palma de Mallorku. I na Palma de Mallorku nisu mogli iz Jugoslavije doći godinama nitko. Jer su prije toga bili neki iz Crne Gore koji su napastovali njihove djevojke. Pa su rekli više nikad Jugoslavije doći tamo. Teško mukom mi došli tamo i tamo napravili međunarodne igre kao o skidu i napravili od igre male medaljice, srebrna, zlatna i brončana. Onda su rekli, evo, to je pravo društvo. Odnosno oni koji su napravili zlo, a mi napravili, kaže, vrhunski najbolje društvo je bilo za te zabavne stvari i to.